svaka zahvala zaista i doista na početku i na kraju pripada jedino i isključivo Allahu subhanahu ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje. Salavat i salam, mir i spas, neka je na poslije Bože poslanika i miljenika Muhammeda, sina Abdullahovog, salavatullahi wa salam halej. Salavat i salam, mir i spas, neka na njegovu plemtu u porucu Ahli Bejt, zatim na njegove časne ashabe, prijatelje, drugove pomagače, potom i na njihove tabiine, to jeste sjedbenike i nasljednike. I na koncu, salavat i salam, mir i spas, neka na sve generacije venika koje njih nastave pratiti u naređivanju dobra i odvraćanju od zla do sunnjega dana. Amin. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, Allahu robovi, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Tema današnje hudbe, inša Allahu ta'ala, jeste nećemo biti uskraćeni dobrote gospodara koji se smije. Svako znanje i svaka nauka ima svoju vrijednost i ima svoje mjesto u životu jednog čovjeka muslimana. Međutim, za čovjeka muslimana, na prvome mjestu tog prioriteta i tog redoslijeda, je li tako najvažnije i najplemenitije znanje jeste znanje o Allahu Đenava Ada, o gospodaru Aša Veličanstvenog, odnosno znanje o njegovim lijepim imenima i savršenim svojstvima, pomoću kojih musliman zapravo i upoznaje svoga gospodara pomoću dakle, njegovih lijepih imena, naziva i pomoću njegovih savršenih svojstava koja nisu krnjava, nisu manjkava i ne podliježu nikakvoj manjkavosti. Pomoću kojih čovjek također vjernik može da spozna i svrhu i cilj, može da spozna svrhu i cilj i života na ovom dunjaluku, jeli, a to je da nas je uzvišeni Allah stvorio da samo njemu ibadetimo, da samo njemu robujemo i da samo njemu pokorni budemo. Zato što je pravilo da što čovjek poznaje veličanstvenog, silnog, moćnog, milostivog, samilosnog, opisanog svojstvima savršenstva i lijepim imenima, i što je to znanje potpunije i što je to naše znanje veće o Allahu, o njegovim imenima, o njegovim svojstvima savršenim, savršenim potpunim, jeli u tom je veći i strahopoštovanje prema Allahu Đalla Ala sa jedne strane, a sa druge strane i čežnja, znači naša čežnja, da budemo među Allahu najbliskim osobama, jeli je sa druge strane sve veća. Imena uzvišenog Allaha Đalla Ala ukazuju na njegovu potpunost na njegovo savršenstvo. Ljudi su manjkavi. Međutim, uzvišeni Allah je vlasnik najljepših imena i on je vlasnik savršenih svojstava. Imena uzvišenog Allaha ukazuju dakle na njegovu potpunost i ona su u suštini izvedena iz njegovih svojstava. Tako da su u isto vrijeme i imena i svojstva i zbog toga ona i jesu jeli najljepša. Na važnost Allahovih dželle ve lijepih imena ukazuje nam i sam Kur'an i Kerim To je sam uzvišeni Allah. Kada kaže walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Uzvišeni Allah ima najljepša imena. Uzvišeni Allah ima najljepša najljepša imena. Fad'uhu biha pa ga pozivajte i dozivajte Allaha sa tim sa tim imenima. Kaže dalje uzvišeni wa dhalul ladina yulhiduna fi asma'ihi se juđzavne ma kanu ja menu. Kaže, a klonite se i ostavite one koji iskreću i ne vjeruju u njegova lijepa imena. Koji ne priznaju njegova lijepa imena. Se juđzavne ma kanu ja menu, kaže uzvišeni, a oni će svakako biti nagrađeni ili kažnjeni onako kako budu jeli, radili, kako budu postupali prevo značenja 180 dogajta sude Od Ebu Hureyri radijalahu Allah ta'ala se prenosi da je poslani sallallahu alaihi u kontekstu Allahovih lijepih imena rekao Lillahi tis'atun wa tis'una isman mi'atun illa wahidan. Uzvišeni Allah ima stotinu imena manje jedno ime. To jeste, uzvišeni Allah dakle ima 99 imena, dakle jedno ime manje od stotinu. Kaže, la jahfaduha, idla dehal il dženne. I neće zapamtiti i naučiti na pamet ta imena niko, naravno i raditi po njima, a da ga uzvišeni Allah neće uvesti u, u džennet. La jahfaduha ehadun. Neće naučiti na pamet ta imena. učinjaci naravno komentarovog hadisa kažu i raditi po tim imenima, postupati po tim imenima, dozivati Allaha po tim imenima. Niko illa dakala jannata ga Allah neče uvesti u džennet. Wa huwa watrun yuhibbu al-watra. I uzvišeni Allah je nepar, nepara, jer on je jedan, nema sudruga i on doista voli, on doista voli nepar, hadis je bijo Buhari u svom Sahihu. <clears throat> Ode Buharire takođe se prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji beži imam Tirmizi da je poslanik rekao: Inna lillahi tis'atan Uzvišeni Allah doista ima 99 imena. Mi eten gajra vahidetin. Dakle, jedno manje od stotinu. Kaže, men ahsaha dehal al Ko ih bude nabrojao? Ko ih uspije nabrojati, dehal al ući će u džennet. Naravno, ko ih zapamti i ko ih nabroji, tako dalje, ne misli se da samo čovjek nabuba napravi i gotovo ušu u džennet. Učenjaci obavezno u komentaru ovi hadisa napominju, dakle, koji ih dakle, nauči na pamet, to jeste, bude i svijesta. Kako čovjek može biti svjestan Allaha i zaslužiti, na primjer, džennet, ako zna da je Ar-Raqib jedno od Allahovih lijepih imena, onaj koji motri, koji bdije, a da vara šefa. kako ka ka on može ući u džennet? Dakle, on ne radi po tom imenu. Drugim rečima rečeno, on ne vjeruje u to ime. On može deklarativno i naučiti na pamet to Allahovo lijepo ime, je tako? I znati njegovo značenje i prijevod, ali ne radi po njemu, dakle, ne pika se to njegovo znanje, nije pretočeno u praksu. Kaže dalje je poslanik ali men ahsaha dehal djenne, koji nabroji ući će u djennet. Pa kaže poslanik, huvallahu lezi la ilaha illa huvar rahim, al meliku al quddus, salam, al mu'min, المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز العز الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدئ المعيد المحي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الصمد القادر الواحد المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع Al-ganiju, al-mugni, al-mani'u, al-daru, al-nafi'u, al-nuru, al-hadi, al-badi'u, al-baqi, al-warithu, al-rashidu i al-sabur. Allah je onaj koji, osim koga drugog Boga nema, blagi, sve On je vladar, sveti, odmahana, čisti, koji potvrđuje obećanje i daje sigurnost, koji sve pazi, i sve prati. On je snažni, silni, uzvišeni, tvorac, onaj koji divno stvara, koji likove daje, onaj koji mnogo prašta, koji savladava, koji mnogo poklanja, koji obilno na faku daje, koji rješava i otvara, onaj koji sve zna, onaj koji steže, to jeste daje i pruža, to jeste uskraćuje, onaj koji spušta i koji uzdiže. Onaj koji, dakle, uzdiže i ponižava. Onaj koji sve čuje, sve vidi. Sudac, pravedni, dobri, o svemu dobro obaviješten. Blagi, veliki, koji mnogo prašta. Koji je zahvalan, visoki, veliki, onaj koji čuva. Koji pazi i izdržava, koji obračun i račun svodi. Veličanstveni plemeniti, koji pazi na svaku kretnju, koji molbe prima, koji milošću i znanjem svojim sve obuhvata. Mudri, onaj koji sve voli. Slavljeni, koji proživljuje, koji je svemu svjedok, vrhovna istina, koji sve stvara i brine. On je jaki, čvrsti, zaštitnik, hvaljeni, koji iz sitnice obuhvata i broj im tačan zna, koji stvara i brine, koji iz početka stvara i poslije smrti u život sve vraća, koji život i smrt daje, on je živi, koji sve izdržava i mučni, slavni, on je jedan, on je jedini, on je kome se svako obraća, on je moćni, on sve može. On je taj koji unapređuje i zapostavlja. On je prvi i posljednji, jasni i skriveni. On je taj koji upravlja, preuzvišeni, dobročinitelj koji pokajanje mnogo doista prima. On je onaj koji se osvećuje, osvetnik kom je treba. On je taj koji prašta, samilosni, on je vlasnik svake vlasti i carstva. On je taj kom je pripada isključivo veličanstvo i čast. On je taj koji pravdu dijeli, koji sakuplja, on je bogati i neovisni. On je taj koji bogatstvo daje. On je taj koji sprečava i otklanja, koji stvara štetu i doprinosi korist. On je svjetlo. On je onaj koji upućuje na pravi put. Bezprimjerni tvorac svega iz ničega. On je vječni i vječiti, on je nasljednik jedini svega stvorenog. On je taj koji upućuje na potrebe i koristi i on je strpljivi. Da nema samo 99 Allahovi lijepi imena, da ih ima više, imamo dokaz u hadisu kojeg nam prenosi imam Ahmed od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi sallam upoznatome hadisu, jel je rekao, ma qala abdun qattu idha asabahu hammun Kada god rob obuhvati ga tuga ili briga, pa izgovori sljedeće riječi, to je sljedeću dobu, koja inače je doba koja se preporučuje za, za otklajanje tuge, tegobe, žalosti, nesreće, lošeg osjećanja i tako dalje. Pa u toj dobi kaže poslanik Ali Saram sljedeće riječi. Allahumme inni abduk, webnu abdik, ibnu emetik, nasijeti bijedik. Allahu moj, ja sam tvoj rob. Ja sam sin tvoga roba. Ja sam sin robinje tvoje. Moj je život je li u tvojoj ruci. Nasijeti bi jedik malin fije hukmuk, adlun fije kaldauk. Moj je život u tvojoj ruci, tvoj sud za mene važi i sprovodi se tvoja odredba, je li za mene je najpravednija. Es eluke bi kud lismin huvalek. I ja te molim, Allahu moj, sa svakim tvojim imenom. Znači, molim te sa svakim tvojim imenom. Semejte bihi nefsek, kojim si ti sam sebe Allahu nazvu. Evo enzeltehu fi kitabik, ili imenom kojeg si spomenuo u svojoj knjizi, kojeg si nam objavio u svojoj knjizi. Evo allemtehu ehaden min halqik, i molim te sa svakim imenom kojim si, jel, podučio bilo koga tvoga stvorenja. Evo iste etherte bihi fi ilmi l'gajbi indak. I molim te sa svakim imenom kojeg si samo sebi u znanje ostavio i zadržu. En al ale l'Qur'ana a aqalbi. Da učiniš ovaj Kur'an veličanstveni proljeće moga srca. Wa nure sadri i svjetlošću mojih prsa. Wa džila e huzni i da njime odstraniš žalost i tugu moju wa dhahaba hammi ida otkloniš brige moje illa kaže poslanik dalje adhhab Allahu azza wa jal hammahu wa abdalahu makana huznihi faraha kogod prouči ove riječi kaže poslanik alihi salam uzvišeni Allah će mu odagrati tugu njegovu i otjerati brigu njegovu riješiti brigu njegovu i kaže i zamijenićemo znači ne samo da će otjerati nego ćemo zamijeniti tugu i zamijenit njegovu brigu kaže sa radošću jeli, i veseljem. A sahabi kad su čuli ovo, rekoše, ja Rasul Allah, Allahu poslaniće, jem beli lena en ne ta'alleme ha kelimat. Da li bi mi trebali da naučimo ove riječi Allahu poslaniće? A Allahu poslanih sallallahu alaihi sallam odgovori, eđal jem beli li men sami'a hunne hunne. Kaže, doista bi svako onaj ko čuje ove riječi, kaže, doista bi ih trebao i naučiti. Jedno od Allahovi dželavala lijepih imena koji ima 99 i više od 99 koje je uzvišeni Allah sebi ostavio u znanje i nas nije obavijestio i mi ne znamo tačan njihov broj, ali ono što od broja znamo je da se radi o tih 99 koji su nabrani u hadijsku koji smo pritom spomenuli. Jedno od tih njegovi svojstava jeste da se uzvišeni Allah smije. Od Ebu Sa'ida al-Hudrija

I uzvišeni Allah se smije narodu kad ustanu da poravnaju safove, da obave namaz. Uzvišeni Allah se obraduje, nasmije se ljudima i narodu koji ustane, jeli, da poravna safove za namaz. Adi zabilježio Imam Ahmed u svojem usta. U drugoj predaju Ebu Razina, radijallahu ta'ad anhu, stoji da je poslanik sallallahu adi rekao, ضحك ربنا min قنوط عباده وقرب غيره gijerihi. Kaže, nasmijao se naš gospodar zbog očaja u kojeg su upali njegovi robovi. Subhanallah. Zašto? Kaže, wa kurbi gijerihi. Znajući da dolazi skorije rješenja i izlazi promjena stanja. Ali ne znaju ljudi. Ne znaju ljudi. Ne zna čovjek sutra šta dolazi da dolazi za tri mjeseca. Ne znaju ljudi. Dahike rabbuna, kaže, nasmija se Allah. Što on sve zna. Čovjeka danas brige, oprvaši, tuga ga, savlada, a on ne zna za pet dana rješenje dolazi. Ne zna. A Allah zna. Brini, razmišlja, tuguje, ne spava, jadikuje, žalosti, pomiša svašta. Ibade to stavi, uz... ne može ni na ibade da se fokusira. A uzvišeni Allah se smije. Zašto? Zato što promjena stanja samo što nije došla. Reče Ebu Razin, kaže Allahu poslaniće, evo jadhaku, evo jadhaku rab. Kaže Allahu poslaniće, jel se to naš gospodar smije? Kaže, nam. Kaže, tako je. Naš gospodar se doista smije. Našto je Ebu Razin odgovorio, len na'adime min rabbin jadlhaku hajra. Onda sigurno nećemo biti uskraćeni dobrote. Sigurno nećemo biti uskraćeni dobrote naše gospodara koji se smije. Subhanallah. Ali je problem što čovjek ne zna svoga gospodara. Nije upozno gospodara, pa ga poznaj. Upozno šeitana i šeitan mu prijatelj. I šeitan mu bacuje sve sve i on sluša šeitana. Šeitan nekde je takvo je, takvo je. Nije pročitao, nije naučio nikad u životu Allahova lijepa imena. Savršena svojstva njegova. Da upozna Allaha džela pa da se osjeća počašćenim ko je naš gospoda. Da se on smije kad nas tuga prva pe dana. A u nas, ne znam, kraj Dunjaluka, ljudi, suicid počine zbog toga. Dignu ruku na sebe. Zašto? Misle da nema izlaza. A zašto misle da nema izlaza? Zbog lošeg mišljenja prema Allahu djana. Od Nuajma ibn hemara. U drugoj predaji ovog prethodnog hadisa stoji dodatak, kaže pa se gospodar nastavi osmijati jer zna da olakšanje samo što nije stiglo Od Nuajma ibn Hamara radijalallahu anhu se prenosi da sam na alajhi wasallam rekao Va Wa idha dahaka rabbuka ila abdin fi dunya fala hisaba Allahu kada se gospodar tvoj nasmije svome robu na dunjaluku, to znači da neće polagati račun na ahiretu. To znači da ga Allah voli. Pa Allah je milostivi, a govorit ćemo o njegovoj milosti. Nego majka prema svome djetetu. Poznat hadis. Hadis je bižao Ahmed svoj musta. Od Ebu Hurere u jednoj dužoj predaji stoji neki čovjek je došao kod vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam i on ga posla svojim suprugama da ga počasti. A supruge rekoši Allahom poslaniku, Allahu poslanik kaže mi imamo samo vode. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam tada upita ashaabe ko će ga primiti, to jeste ugostiti. Ja ću, reće jedan ensarija. Odveo ga je kući, i rekao svojoj supruzi, dede je počasti gosta Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. A ona nam odgovori, kaže, mi nemamo ništa, kaže, osim malo hrane za djecu našu. On reče, deti, kaže, pripremi hranu, upali svjetiljku, a kad djeca kjednu večerati, kad ti njih uspavaj. Ono što bi naš narod rekao, prevari ih, nek zaspije malo ranije. Ona je ustala, pripremila hranu, upalila svjetiljku, uspavala djecu, zatim ustala kao da želi, kao da želi popraviti svjetiljku i ugasila je. To su uradili kako bi taj čovjek mislio da su oni već večerali. A oni su u stvari legli gladni. Kada je osvanulo, domaćin je otišao Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wa koji reče, kaže dahike lejlete dahike Allahu lejlete min fa'alikuma kaže noća se Allah nasmijao kaže zbog vašeg postupka ono kaže vas dvoje što ste uradili znači poslanik nije bio tu ali ga je obavijestio da je se uzvišeni Allah nasmijao zbog postupka njih dvoje i zbog toga je uzvišeni Allah objavio ajet ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه اي више voli njima nego sebi mado im je isahima potrebno. ومن يقشوح نفسه فاولئك هم المفلحون. A oni koji se usćuvaju i sačuvaju tvrdičilka škrtosti oni će sigurno uspjeti. I završćemo sa predavom debu ederda radi Allahu ta'ala anhu. Ovaj oh hadis prijetunji bilježi imam Buhari u svome sahihu. Završit ćemo sa predajom od Ebu Ad-Darda, da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao Thalathetun juhibbuhum allahu azza wa jal jadhaku ilayhim wa jastabširu bihim. Kaže, trojcu ljudi uzvišeni Allah voli, smije im se i obradovat će ih doista. Pa kaže, Walladhi lahu imra'atun hasna wa firashun lejinun hasanun. Kaže, uzvišeni Allah voli, smije se i obradovaće insana koji ima lijepu ženu i ima ugodnu posteljinu, udobnu, kvalitivnu. Fe jakumu mine lejli i ustane na večer u srednoći da klanja. Ima lijepu ženu, ima dobar krevet, a on ustane da klanja u jezeru šehvetehu i ostavi strasti ostavi san, ostavi ženu, ustane da klanja. Fejezkuruni vajunađini vada uša rakade, kaže, pa ustane i mene, kaže, spominje i od mene pomoć traži, a kaže, a da je htio, mogu je, kaže, da, mogao je, mogao je da spava. Da je htio, mogao je da spava. Pa kaže dalje, Valedi je fi safirin, mahu rakbun, fa saharu, wa nasabu, fi sahari, I uzvišeni Allah voli i smije se i obrazovaće će onoga koji putuje u društvu, pa kada se noću umorni od dugog putovanja zaustavi da se odmore, on se, kaže, izdvoji od grupe i klanja. Tako da on noć provede u ibadetu i kad mu je teško, إكدموه لاهكو، الحديث بيجو حاكم ومستدركو بهق الطبراني الشيخ البني قطينيو كودابريم. نصركم إن شاء الله تعالى أو الله يديب ممنهما. بارك الله دي ولكم في القرآن العظيم ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنّه هو الغفور الرحيم. وذكر الله يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولاذكر الله أكبر